Izmjene tužilačkih zakona je zbog njihove važnosti potrebno donijeti u širokim konsultacijama, pa glavna pregovaračica Crne Gore s Evropskom unijom Zorka Kordić poziva da se odgađanje skupštinske rasprave o ovom pitanju, koje je uslijedilo nakon kritika Brisela, iskoristi upravo za to. Otvoriti javnu raspravu sa domaćim akterima i paralelno konsultovati Venecijansku komisiju, što je apsolutno opredjeljenje vlade. To je nešto što treba da bude predmet široke debate, a naročito da bude u bliskoj konsultaciji sa Evropskom komisijom, koja je naš strateški partner. Nešto više od 2 mjeseca na ovoj funkciji Kordić je između ostalog iskoristila da jasno fokusira prioritete, prije svega u poglavljima 23 i 24. Unapređenje mjerljivih rezultata, takozvanog bilansa rezultata, kako u borbi protiv visoke korupcije, tako i u borbi protiv korupcije u osjetljivim oblastima, kao što je oblast javnih nabavki, zdravstvo, potencijalna zloupotreba sredstava EU u susret ovom novom ekonomskom i investicijskom planu za Zapadni Balkan, unapređenja u sistemu pravosuđa, gdje treba adresirati prije svega imenovanja čelnih ljudi na pozicijama u sudstvu i tužilaštvu. Među prioritetima je i sloboda medija, pa Kordić smatra da vlada treba da se pozabavi završetkom zakonodavnih reformi u tom dijelu. Kvalitet prije svega treba da bude glavni standard i u neminovnim reformama javnog servisa. Prilikom selekcije članova, konkretno savjeta naše nacionalne kuće, treba da bude vodeći princip i jedino tako možemo doći do suštinske reforme. Iako Brisel Crnoj Gori konstantno spočitava preglomazni državni aparat, Kordić smatra da treba raditi na optimizaciji javne uprave, ali ne na uštrb kvaliteta. Naravno da je negdje izazov i brojka, ali je mnogo važnije raditi na kvalitetu, jer, na primjer, za potrebe evropske integracije, konkretno za vještine pisanja projekata, za finansiranje iz evropskih fondova, zapravo nedostaje kadra. Što se tiče izmijenjenog zakona o državnim službenicima i namještenicima, kojim se snižavaju kriterijumi za zapošljavanje u državnoj upravi, Kordić smatra da to može dovesti i do poboljšanja kvaliteta rada, jer se javna uprava potencijalno otvara za kadar koji može biti ekspertski, iako nema dovoljnog radnog iskustva.